Poštovani predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegoviću, uvaženi gosti, članovi simpatizeri partije, prijatelji stranke Demokratske akcije, poštovani prisutni, cijenjeni mediji, sve vas u ime opštinskog odbora SDA Banović i svoje lično ime srdačno selam i pozdravljam sa eselamu alejkum i dobro večer. Opštinskoj organizaciji SDA Banović je ove godine pripala je izuzetna čast da početak predizborne kampanje SDA u Bosni i Hercegovini povodom predstojećih opštih izbora krene upravo iz Banovića, zbog čega se zahvaljujemo organima stranke SDA Bosne i Hercegovine koji su prepoznali snagu, jedinstvo, izborne rezultate ove opštinske organizacije i isto povjerili organizaciju ovako značajne bitne manifestacije. Obzirom da se nalazimo na pragu još jedne opcije izbora na kojima će se birati predstavnici na tri nivoa vlasti, te članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine koje će u narednom periodu odlučivati o sudbini Bosne i Hercegovine kao države, neophodno je da pomenemo ulogu SDA kao političkog faktora u državi Bosne i Hercegovine. Stranka Demokratske akcije sa ponosom može govoriti o svojoj prošlosti, o svojoj sadašnjosti, o planovima za budućnost, kao o tri perioda koja su isključivo vezana za očuvanje Bosne i Hercegovine kao državne zajednice i ravnopravnih naroda koji u njoj živi. Zahvaljujući našem prvom predsjedniku SDA i prvom predsjedniku Republike Rahmetli Ali Izetbegoviću, koji je bio prorok i vizionar, osnovana je stranka Demokratske akcije kao politička partija koja je u periodu u kojem nije mogla sačuvati bivšu Jugoslaviju pronašla načina da sačuva Bosnu i Hercegovinu. Ali Izetbegović je prije svega shvatio da se ulicom bivše Jugoslavije Bosna i Hercegovina postaje prijem velikog srpskog agresora sa namjerom stvaranja Velike Srbije, a ostatak teritorije bi je po dogovoru Miloševića i Tuđmana pripao Hrvatskoj. Obzirom da je bošnjački narod u 45 godina dugom periodu komunističkog režima bio na marginama bez vlastitog jezika, kulture, religije, običaja, bez vlastitog identiteta, bilo je nužno osnovati političku snagu koja će zaštititi interese Bošnjaka, ali će istovremeno biti otvorena za sve druge narode koji u Bosnu i Hercegovinu osjećaju u svojom državom. Nakon oduzimanja naoružanja teritorijalnoj odbrani, što predstavlja prvi čin agresije na Bosnu i Hercegovinu, moralo se razmišljati o organizovanju vojnih formacija koje će biti spremne na odbranu, tako da dolazi do osnivanja Patriotske ligije koja kasnije prerasta u armiju Bosne i Hercegovine. Jedino SDA u tom periodu organizuje narod koji sa izuzetno malo naoružanja suprotstavlja Jugoslovenskoj narodnoj armiji i paravojnim formacijama agresora. U tom periodu druge političke partije postaju nijeme, zamrzavaju svoj rad, a njihovi sadašnji čelnici već tada smišljaju planove kako će u tim teškim momentima pronaći vlastitu korist. U gotovo 4 godine agresije na Bosnu i Hercegovinu jedino SDA preuzima odgovornost na snabdijevanje armije BH naoružanjem i pored embarga koji nam je uvela međunarodna zajednica, snabdijeva narod osnovnim životnim namirnicama i obezbjeđuje uslove za preživljavanje. Agresija na Bosnu i Hercegovinu završava se Dejtonskim mirovnim sporazumom koji Rahmetli Ali Izetbegović kaže da nije pravedan mir, ali bolji od nastavka rata u kome su pale desetine hiljada najhrabrijih sinova Bosne i Hercegovine, boreći se za cjelovitu nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu, zbog čega ovom prilikom izražavam izuzetno poštovanje prema šehidskim porodicama, prema porodicama poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca.
ako ovaj period od osnivanja SDA do Dejtonskog sporazuma smatramo periodom prošlosti SDA, onda se moramo biti ponosni na tu prošlost jer smo vratili državnost Bosne i Hercegovine, sačuvali Bosnu i Hercegovinu njenim međunarodno priznatim granicama, a Bošnjacima smo vratili izgubljeni identitet i po prvi put doveli u ravnopravnost sa ostalim narodima koji žive u Bosni i Hercegovini, nudeći ostalim narodima samo što ono od njih tražimo, a to je međusobno poštivanje, uvažavanje i život na ovim prostorima. Drugi period političkog djelovanja SDA je bio period nakon Dejtonskog sporazuma, kada je prvo Alija Izetbegović, a kasnije njegovim putem nastavio predvodeći SDA Sulejman Tijić, bio cilj postignut u miru ono što se nije postiglo u ratu, a to je jačanje države Bosne i Hercegovine kroz stvaranje zajedničkih institucija poznatom politikom korak po korak, politikom kompromisa i diplomatije, tako da se u tom periodu stvaraju zajedničke institucije Bosne i Hercegovine, gdje posebno treba naglasiti stvaranje zajedničke vojske i mnogih drugih institucija. Taj proces jačanja države Bosne i Hercegovine znatno usporavaju druge političke partije koje, nažalost, svojim politikama obmanjuju vlastni narod, obećavajući ono što je neracionalno i ono što je nemoguće. Druge političke partije nude 100% BiH, što je bilo nerealno i neracionalno očekivati bez izmjene Ustava. Ali to je bio dio političkog dogovora sa nekim političarima iz RS-a koji svoju političku karijeru grade upravo na tim porukama, koji su na takve poruke reagovali pozivom na referendum za odcjepljenje, a time značajno jačali entitetske granice, tako da smo, zahvaljujući tim partijama, dobili manje Bosne i Hercegovine, a više Republike Srpske. Drugi su nudili državu za čovjeka, šaljujući zavaravajuće poruke, jer zaista su mislili privatizovati državu stvarajući za jednog čovjeka, što je i logično očekivati od takvih partija, jer su se oni proglasili pravnim sljedbenicima komunističke partije. One iste partije koje je postavljala generale Jugoslovenske narodne armije koji su nas ubijali, jer su oni sljedbenici diktatorskog režima skrivajući se iza izvjesne demokratije. Treći su nudili ekonomije, jer posjedujući medije, tornjeve, jahte, avione, misle da su ekonomski stručnjaci, a u suštini su imetak stekli na sumnjiv način i tražili zauzimanje državnih institucija koje bi ih spasile od odgovornosti. Neće ih spasiti od odgovornosti. Nažalost, neki od nas nasjeli su na takvim porukama, dali su svoj glas takvim političkim partijama, što je oslabilo snagu SDA, a ojačalo političke snage onim kojim država je sporedna stvar, a lični partijski interesi iznad svih drugih interesa. U takvim okolnostima SDA 2010. godine ulazi u koaliciju, pokušavajući u toj koaliciji nametnuti značaj i očuvanje, jačanje države Bosne i Hercegovine. Kada to ne uspijeva, biva izbačena iz vlasti i postaje dio opozicije. Od tada nastupa period pravnog i političkog nasilja protiv čega se SDA bori svim raspoloživim sredstvima, putem svojih zabranika u zakonodavnoj vlasti, putem svojih ministara u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, te putem bošnjačkog člana predsjedništva gospodina Bakira Izetbegovića, koji je u proteklom periodu, koristeći sva svoja ovlaštenja, uložio mnogobrojne apelacije, žalbe, prigovore i dopise. SDA traži pomoć međunarodne zajednice
usporava planirane procese rušenja elemenata državnosti Bosne i Hercegovine, sprečava privatizaciju globalnih privrednih subjekata, usporava totalni raspad privrede, čuvajući privredne subjekte u kojima su na određenim pozicijama zadržani kadrovi SDA. Jedan od takvih privrednih subjekata koji je očuvan i razvijan u vremenima političke turbulencije, kolektiv koji je u proteklih 10 godina primio preko 1200 novih radnika, gdje je volonterski staž odradilo oko 1000 mladih stručnjaka, koji je obnovio sredstva za proizvodnju, koji je uložio preko 120 miliona vlastitih sredstava, koji redovno izmiruje poreze i doprinose, obaveze prema dobavljačima, plate, ostala primanja radnika, jeste Rudnik Banovića. Koji je zahvaljujući jedinstvu i slozi SDA i kadrovima SDA koji obavljaju odgovorne funkcije u tom kolektivu, zahvaljujući pomoći predsjednika Sulejmana Tijića, člana predsjedništva Bakira Izetbegovića i ministra energije i rudarstva Erdala Trhulja, odolio onima koji su nastojali privatizaciju rudnika, a cjelokupnu lokalnu zajednicu natjerati u proces migracije. Pored ovog kolektiva, snagom jedinstva SDA sačuvana je privatizacija elektroprivrede, sačuvan je BH Telekom, sačuvan je energetski sektor, sačuvani su kolektivi u kojima su utjecaja imali kadrovi SDA. Nažalost, mnogi od privrednih kolektiva otišli su u lošu privatizaciju, stečaj, likvidaciju, otišli su u beznađe koje je obilježeno štrajkovima, protestima, nezadovoljstvima i šatorskim naseljima. Kada nisu potpuno mogli iz političkog života eliminisati SDA, kada nisu mogli postići vlastite ciljeve, ti državni anti-elementi organizovani u političke partije pokušavaju, zašto postoje osnovi sumnje, organizovati proteste, nemire, paljenje simbola državnosti Bosne i Hercegovine, zgrade predsjedništva, zastavu Bosne i Hercegovine, jednostavno pokušavaju preuzeti kontrolu nad nezadovoljnim narodom i praktično izvršiti državni udar. Dok je SDA bila u vlasti, takve pojave nisu se dešavale, iako su prolazile kroz težak posljeratni period, ali za svaki problem iznalazili smo mirno rješenje, svaki problem rješava diplomatskim putem, a obilježje države BiH čuvana se kao svetinja. Privreda BiH kretala se polako, ali uzlaznom putanjom. Nije se ulazilo u dužničko ropstvo, nije se trošila sredstva Međunarodnog monetarnog fonda u javnu potrošnju. Tražila je načina da u granicama moguće učini život boljim. Sve ovo su razlozi da SDA se ponosi svojim djelovanjem u periodu od Dejtonskog sporazuma do danas, jer u periodu dok je participirala u vlasti u svom punom kapacitetu, razvijala je Bosnu i Hercegovinu, a u periodu kada prelazi u opoziciju sačuvala je ono što se sačuvati moglo, stavljajući interese države i iznad svih interesa, dokazujući da je jedina državotvorna partija u Bosni i Hercegovini. Danas, kada se nalazimo na korak do općih izbora, možemo obećati da će SDA, ukoliko dobije povjerenje građana, i dalje ostati složna i jedinstvena, jer iz sloge jedinstva dolazi politička snaga koja će moći provesti izbornu platformu SDA zasnovanu
na stabilizaciji, ekonomskom razvoju, zapošljavanju i integracijama. SDA će stvoriti pravnu, demokratsku, političku, stabilnu, efikasnu državu na tri nivoa vlasti, što je moguće postići reformom postojećeg ustava. SDA će omogućiti ekonomski oporavak, razvoj, zapošljavanje, privuć strani kapital, aktivirat će domaće resurse kako ne bi bila ovisna o stranim resursima. Zaštitit će domaću proizvodnju, izgrađivati infrastrukturne objekte, uraditi reforme u školstvu, zdravstvu, sudstvu, te omogućiti bolju socijalnu zaštitu, jednostavno stvoriti bolje uslove za život. Jedan od takvih projekata kojim ćemo zaštititi domaći resurs koji će dovesti do osiguranja stabilnosti energetskog sektora, koji će donijeti na stotine novih radnih mjesta, je izgradnja termoelektrane u Banovićima te izgradnja drugih termoenergetskih objekata zasnovanih na domaćim resursima, uglju, hidropotencijalu te mnogobrojnim drugim objektima kojima će biti vjerovatnije govora u nastavku ovog skupa. Sve ove aktivnosti i planove su sastavni dio platforme SDA. One su realno moguće, one su provodive uz vašu podršku koju ćete, ako Bog da, dati kandidatima SDA na svim nivoima vlasti 12. oktobra 2014. godine. Pored kandidata za zakonodavnu vlast na državnom, federalnom i kantonalnom nivou, na ovim izborima birat ćemo i članove predsjedništva Bosne i Hercegovine. Za bošnjačkog člana predsjedništva kandidovalo se 10 kandidata. Kandidovali su ljudi koji pripadaju privatnim političkim partijama, jer pored imena političke partije stoji i njihovo ime, što jasno dokazuje privatizaciju političke partije. Kandidovali su oni koji su imali moralnu obavezu da ujedine bošnjački narod u političkom i duhovnom smislu. Kandidovali su, nažalost, oni koji su pripadali našim redovima, ali nisu uspjeli napraviti političku trgovinu državnim institucijama sa drugim partijama, pa su od nas, hvala Bogu, otišli, drugom dobro nisu došli, pa se pojaviše kao nezavisni kandidati. Kandidovali su se i oni koji su zloupotrijebili medije koje svi mi finansiramo. Oni koji su tim medijima uporno nastojali izjednačiti zločin i žrtvu. Oni koji su pod dirigentskom palicom političke partije glumili neovisnost i mnogim našim građanima stvarali pogrešnu političku sliku Bosne i Hercegovine. Hvala Bogu, pa se među tih 10 kandidata nalazi i ime Bakira Izetbegovića, kandidata SDA. Nalazi se čovjek koji u ovim okolnostima kojima smo prethodno govorili stvarao preduslove za provođenje izborne platforme SDA, preduslove za ekonomski razvoj i zapošljavanje, preduslove za nove proizvodne objekte, za provođenje reformi u mnogim segmentima. Čovjek koji je član predsjedništva Bosne i Hercegovine zaustavio mnoge antidržavne projekte. Čovjek koji je nastavio putem našeg prvog predsjednika Alije Izetbegovića, putem Sulejmana Tivića, putem koji je trasirala SDA, uvijek imajući prioritet i cilj država i njeni građani. Hvala Bakiru Izetbegoviću za kandidaturu. Zbog svega naprijed navedenog, ja sam u ime opštinske organizacije SDA Banovići, u ime građana Banovića,
u ime svih onih koji vole Bosnu i Hercegovinu, zahvaljujem Bakiru Izetbegoviću, a vas cijenjeni prisutni molim da naš izbor 12. oktobra za bošnjačkog člana predsjedništva bude Bakir Izetbegović, jer to je kandidat koji nema alternativu. I samo ćemo na taj način nastaviti putem izgradnje države Bosne i Hercegovine kao suverene, nedjeljive, cjelovite zajednice svih naroda koji u njoj žive. Na kraju, molim vas, cijenjeni prisutni, da iskoristite tekovine demokratije, da iskoristimo svoje pravo na demokratske izbore, da ni jedan glas ne ode na pogrešnu stranu, nego da jedinstveno podržimo SDA, jer u jedinstvu je snaga, kako kaže naš slogan SDA BiH. Hvala vam i do pobjede, ako Bog da.